Dragi naši, danas govorimo o jednom katoličkom videu koji se zove Sveti Pavao, Miki i mučenici iz Nagasakija. Danas je 6. veljače, a sad vas prepuštam Gordani. Sveti Pavao, Miki i mučenici iz Nagasakija. Sveti Pavao Miki bio je sin japanskog vojskovođe, rodio se u Tsunokuniju nedaleko Kyota. Kršten je sa 5 godina, a obrazovao se u Isusovačkom kolegiju. Pridružio se Isusovačkom redu od dobi od 20 godina 1580. godine. Ubrzo je postao poznat kao izrazito riječit propovjednik. Jedan od tadašnjih japanskih velikaša, Daimyo Toyotomi Hideyoshi, u strahu od utjecaja stranaca i širenja kršćanstva, počeo je 1587. sa žestokim progonima kršćanskih misionara i domaćih japanskih katolika. Pavao je u prosincu 1596. godine bačen u zatvor. Zajedno s drugim uhićenim kršćanima morao je pješice prijeći oko 1000 km, koliko iznosi udaljenost od Kyota do Nagasakija. Putem su trpjeli zlostavljanja, vrijeđanje i psovanje, na što su oni odgovorili slaveći Boga, moleći i pjevajući himan Tebe Bože hvalimo. Stigavši u Nagasaki, grad u Japanu s najviše katolika, Pavao je 5. veljače 1597. godine pogubljen na zapinjenjem na križ. S križa se obratio okupljenom mnoštvu, oprostivši svojim ubojicama i ispovjedajući svoju katoličku vjeru. Uz njega su razapeti japanski isusovci Hoan Soan de Goto i Santiago Kisai, te još 23 mučenika, među njima 6 franjevačkih misionara i 17 japanskih laika. Ukupno je toga dana život za Krista dalo 26 osoba. Svi su oni razapeti na križ na brdu u okolici Nagasakija, koji su kršćani zbog toga kasnije nazvali Sveto brdo. Među pogubljenima toga dana, osim trojice isusovaca, bili su i Franjo Drvodjelja, Joakim Kuhar, kod Franjevaca, u Osaki i drugi. Pavla Mikija i drugove mučenike blaženima je proglasio 1627. papa Urban VIII, a svetima 1862. papa Pio IX. Evo, dragi moji, to bi ukratko bilo to o Pavlu Mikiju. Ako želite dalje nešto više saznati, potražite ili u enciklopediji neko ili na internetu, evo, to bi ukratko bilo to. Odlično. Mi se vidimo u idućem videu i bit će vam na našem storiju Instagrama pod Ekopar Ljubav. Ćemo vam opisati koji bi mogao idući video biti katoličko rezolucije ili katoličkog obrazovanja na našem kanalu Ekopar Ljubav. A mi se do tada vidimo. Vidimo se.